Zelena energija iz Kulskog atara dovoljno je da podmiri potrebe 8000 domaćinstava. Tri vetrogeneratora tipa Vestas iz Danske visine 178 metara najviši su u jugoistočnoj Evropi, a ukupna vrednost projekta je 15 miliona evra. Ovaj vetropark u Kuli sagrađen je u rekordnom roku, a imamo još postrojenja u Srbiji. Prvi je u Vršcu, jedan uskoro kreće sa gradnjom u Velikom Gradištu, a imamo i još dobijenih energetskih dozvola. Čim zaokružimo finansijsku konstrukciju, krećemo i sa njima. Do kraja ove godine vlada Srbije će usvojiti tri uredbe koje će definisati otkup električne energije iz obnovljivih izvora, a investitorima omogućiti veću sigurnost za ulaganje. Za sada je definisana feed-in tarifa za vetrogeneratore od 9,2 eurocenta po kilovat satu. Ova cena koju smo mi postavili, ona je potpuno optimalna i ja mislim da je ona taman pronašla taj balans između toga da se takvi projekti realizuju, a da investitori imaju neki motiv za realizaciju takvih projekata. Taj motiv koji oni imaju u Srbiji je manji nego što ga imaju u okolnim zemljama i u zapadnoj Evropi. Ono što je uobičajena slika od mađarske granice do Severnog mora sad može i kod nas da se vidi. O tome razgovaramo 20 godina, samo za ovaj projekat je trebalo 7 godina da se napravi. Znači, ostaje nam samo da gradimo, ali daleko brže nego do sada. Za RTV iz Kule, Borislav Despotović.